predsednik Udruženja penzionera Borskog okruga Vukašin Radulović prisustvovao je svečanom otvaranju Olimpijade sporta, zdravlja i kulture za penzionere iz ovog dela Srbije koja je održana u Kladu. Radulović je pozdravio penzionere Borskog okruga i tom prilikom poručio da je prioritet da se našim najstarijim sugrađanima obezbedi i unapredi svakodnevni život, a doprinos tome daju i sportski susreti penzionera. Pa podstrek jeste za jači rad, za druženje, da malo penzioneri naprave jednu, jer to je jedna masovna manifestacija koja ide u Vrnjačkoj banji od 159 opština i gradova na nivou Republike Srbije, i to je jedna velika manifestacija penzionera, Saveza penzionera Srbije. Domaćin Olimpijade je Udruženje penzionera ovde u Kladu. Kakvi su domaćini i kakva je saradnja sa Udruženjem u Kladu? Domaćin Udruženje opštine Kladovo je jedno divno udruženje i mi na nivou Borskog okruga imamo jednu izvrsnu saradnju sa svim članovima Borske, odnosno sa svim opštinskim organizacijama na nivou Borskog okruga. U ime domaćina, učesnike olimpijade, njih oko 40, pozdravio je Jovan Paunović, predsednik Kladovskog udruženja, uz podsećanje da je takmičenje penzionera Borskog okruga kvalifikaciono za učešće na 16. olimpijadi sporta, zdravlja i kulture trećeg doba Srbije u Vrnjačkoj banji, koje će biti održano 1. oktobra ove godine. Olimpijada sporta i kulture je trenutno u Kladu, gde su učesnici oko 40 Borskog okruga, 10 Majdanpek, 10 Negotin, 10 Kladovo i 10 Bor. Da li je ovo kvalifikaciono takmičenje za završnu manifestaciju koja će se u oktobru održati u Vrnjačkoj banji? Tako je, ovde prva dva koje osvoje, naravno prva dva mesta, oni idu na ovom takmičenju gore olimpijada u Vrnjačkoj banji. Olimpijada u Kladu protekla je u fer i korektnom nadmetanju, svi učesnici su pobednici, a oni malo spretniji bit će deo smotre u Vrnjačkoj banji. Osim sportsko-rekreativnih manifestacija koje uključuju naše starije sugrađane u društveni život i posle radnog veka, za one slabijeg materijalnog stanja u prvom polugodištu ove godine mnogo je značila i raspodela solidarnih paketa. To su penzioneri dobijali koji su bili sa lošim materijalnim stanjem i koji su imali, jedini prihod je bio u članstvu, u kući, u domaćinstvu, koje je bilo to primanje u 24.000 i neki 700-800 dinara. Na olimpijadi u Kladu učestvovali su ekipe udruženja penzionera iz opština Majdanpek, Negotin, Kladovo i grada Bora. Takmičarske ekipe bile su mešovite, muško-ženske, od ukupno 5 članova, a nadmetale su se u 5 disciplina: štafetno brzo hodanje, pikado, fudbal, košarka i šah.